Sajam turizma danas je zvanično otvoren u Beogradu, a ove godine ima oko 900 izlagača, među kojima svoj turistički potencijal predstavljaju i gradovi i opštine Srema. Mitrovica ima svoj štand i naša turistička organizacija će uspešno predstaviti naš grad, sve pod okriljem rimskog grada Sirmiuma, tu su i Fužorski manastiri, tu su i drugi naši turistički potencijali. Svoj štand posjeduje i opština Inđija, čiji nadležni ističu da je Srem jedna celina, te turistima nije strano da prilikom posete jednog mesta obiđu i druga turistička mesta koja se nalaze u Sremu. Ko želi da vidi Inđiju, zašto ne bi video Pazovu? Ko vidi Pazovu, zašto ne bi video Pećince? Ko vidi Pećince, zašto ne bi video Rumu? Svi smo u krugu od 20 minuta i mislim da tako kada zajedno istupimo smo daleko svi, onda i pojedinačno jači i organizovaniji. Na današnjem svečanom otvaranju 42. po redu Međunarodnog sajma turizma istaknuto je da Srbija kao država ima potencijal za skoro sve oblike turizma, poput nautičkog ili cikloturizma. I time se upotpunjuje kulturna ponuda Srbije, jer uvek to ističem, 40% onih koji putuju svetom odlučuju se i kao motiv navode kulturno nasljeđe određenih zemalja. Srbija već sada, a naročito za 2 ili 3 godine, imaće itekako šta da ponudi u ovoj oblasti. Mnogo stvari koje se tiču turizma još uvek su potrebne kako bi se privukao veći broj stranih turista, a u tome dosta pomažu i projekti Evropske unije. I ono što je važno, što želim da istaknem uz ogromnu zahvalnost evropskim poreskim obveznicima i Evropskoj uniji, jeste da oni kada taj novac ulažu, ulažu ga na pametan način. Ulažu ga na pametan način da nam strateški razvijaju turističke potencijale. Turistička organizacija opštine Pećinci po prvi put izlaže u hali 1 Beogradskog sajma na štandu Privredne komore Srbije, a prema rečima direktorice Ljubice Bošković, ove godine akcenat je stavljen na nove interaktivne sadržaje na turističkim lokalitetima Pećinačke opštine, te su na ovom sajmu obuhvaćene sve opštine Srema od Sremske Mitrovice do Šida.